Marjan Čirić, direktor ekonomske škole, kaže da je ova obrazovna ustanova u Pirotu dobila rešenje od Ministarstva prosvete za obavljanje dodatnih aktivnosti, kakve su obuke i kursevi. U toku je obuka iz računovodstva za desetak osoba iz kategorije nezaposlenih lica i lica kojima je neophodna do kvalifikacija zbog posla. Obuka traje tri meseca. Obuka je vrlo ozbiljna, obuka traje tri meseca bez prestanka. Ovaj, svaki radi dan, šest časa od dnevno, tako da kajem vrlo se radi i lepo. Svako ko prođe tu obku koju, koju, drži prostor naše škole ima sertifikat i licencu koja ima zaista neku veći značaj i važnost. Mi često nekada škola kao sama konkuriše uh, prilikom tih konkursa Zavoda za pošljavanje, a nekada konkuriše neko drugi, pa smo mi tu neki kao podizvodjači, odnosno na naši profesori. Čirić kaže da ovo nije prva obuka organizovana u školi i da su kandidati po završetku obuke zadovoljni stečenim ili usavršenim znanjem. Pošto nije prvi put to radi kod nas, imamo i desetak takvih obuka, mogu da kažem da smo nakon toga, da su prezadovoljni kandidati koji to bude, koji tu dolaze, jer ipak je ovo održana škola, profesori koji su ozbiljni, i vrlo radi, ovaj, oni zaista tu steknu neka znanja koje mogu da primenjuju. Dakle, ovaj, osim toga, držali smo, kažemo obuku iz kovarstva i čak mislim da imamo i, i sertifikat za obuke iz engleskog jezika. Da ekonomska škola radi na usavršavanju znanja i veština učenika i zaposlenih, pokazuje i uspešno realizovan projekat koji sprovodi Tempus fondacija u okviru Erasmus Plus programa. Poučeni dobrim iskustvom i saradnjom i nadalje će učestvovati u konkursima koji podržavaju ovakve projekte, kaže Ćirić.